Vrhovni sud Republike Srpske produžio je pritvor za još 2 mjeseca uhapšenima u akciji kodnog naziva Galerija, saznaje Srpska info. Osumnjičeni se terete za krivična djela neovlašćena proizvodnje i promete droga i omogućavanje uživanja opojnih droga. Pritvor je tako produžen Saši Lipovcu, Strahinji Driniću, Mirku Radaku te Ognjenu Šobotu, Danijelu Todoroviću i Aleksandru Grandiću. Vijeće Vrhovnog suda Srpske pritvor je produžilo zbog opasnosti da će osumnjičeni na slobodi uništiti dokaze, uticati na svjedoke, ali i ponoviti krivično djelo koje im se stavlja na teret.